Mađarska je blokirala pomoć Ukrajini, a Orban je u 3 sata iza ponoći objavio šokantnu poruku, pregovori završili u ćorsokaku. Mađarska je tako blokirala 50 milijardi evra pomoći Evropske unije Ukrajini i to samo nekoliko sati nakon što je postignut dogovor o početku pregovora o članstvu. Rezime noćne smene, veto za dodatni novac Ukrajini, napisao je mađarski premijer Viktor Orban oko 3 sata ujutru na društvenoj mreži X posle razgovora na samitu Evropske unije u Briselu. Lideri Evropske unije rekli su da će se pregovori o pomoći nastaviti početkom sledeće godine, svesni da je Ukrajina kritično zavisna od finansiranja Evropske unije i Amerike. Imamo još vremena, Ukrajina neće ostati bez novca u narednih nekoliko nedelja, a dogovorili smo se sa 26 zemalja. Viktor Orban to još nije bio u stanju da uradi. Prilično sam uveren da možemo da postignemo dogovor početkom sledeće godine, mislim na kraj januara, rekao je holandski premijer Mark Rutte. Orban je najavio blokadu pomoći ubrzo nakon što su lideri Evropske unije odlučili da otvore pregovore o članstvu sa Ukrajinom i Moldavijom i da Gruziji daju status kandidata, prenose agencije i Kurir RS.